Dobar vam dan, poštovani gledatelji. U današnjem videu vam predstavljam novčanicu koja je u numizmatičkim krugovima poznata kao najmanja jugoslavenska novčanica po dimenzijama, koja iznosi 90 x 65 mm i prema nominalnoj vrijednosti. Radi se o 25 para ili 1/4 dinara Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca iz 1921. godine. Tiskana je u Zagrebu i Novom Sadu tokom 1921. godine. Ilustracije su djelo zagrebačkog slikara i grafičara Milenka Đurića. Na licu novčanica je između dvije djevojačke glave s jednog pogleda prikazan manastir Gračanica. Naličje krase crkva na Bledu u Sloveniji i spomenik Banu Jelačiću u Zagrebu. Novčanica nosi potpis ministara financija dr. Koste Dumanudija i datum tiskanja 21. ožujak 1921. U opticaju je bila od 14. lipnja 1921. a sredstvo plaćanja je prestala biti 30. rujna 1927. godine.